zadovoljstvom je da danas ispred Saveza za školski sport grada Pirota imam priliku da vam se najpre zahvalim i da vam čestitam na ostvarenim rezultatima u ovoj godini. Zahvaljujući dobroj saradnji sa lokalnom samoupravom, uspeli smo da ove godine nesmetano organizujemo sve aktivnosti planirane od Saveza za školski sport Srbije. Takmičari su se takmičili u 11 sportova i ostvarili su zapažene rezultate, a sada ću vam pročitati neke od njih. Četvrto mjesto na državnom prvenstvu u malim olimpijskim igrama u Pančevu, drugo mjesto na državnom prvenstvu u fudbalu u Paraćinu, četvrto mjesto na državnom prvenstvu u basketu 3x3 u Požarevcu i atletika, četvrto mjesto na državnom prvenstvu u Kraljevu u disciplini kugla, šesto mjesto disciplina skoku dalj i šesto mjesto disciplina skoku iz